Dakle, ovdje su nam u samo jednom jedinom ajetu, ovo je jedan ajet koji ima neki svoj devet dijelova, ako se ne varam. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala spominje mnogo propisa, spominje svoju blagodat prema vjernicima u tome što im je, za razliku od prijašnjih vjerozakona, šerijata, dozvoli ono što je bilo prije zabranjeno u noćima posta, neću reći mjeseca Ramadana, već u noćima obaveznog posta, to da se približavaju svojim ženama i upućuje na važnost toga, na ljepotu u tome, na smiraju u tome i na fadilet njegov, na ni'met njegov u tome što je dao i dozvolio i prije Ramadana, a i u noćima Ramadana, te propis dokad jesti, pa onda kad započneš postit, dokad postit i tako dalje. Tako da na kraju nas upozoravati da se čak ni to što je dozvoljeno sa ženama imati ne smije raditi dok je čovjek u itikafu, a mi znamo da je praksa poslanika sa osrednjem bila da to bude 10 dana zadnjih, mada je zadnje godine pred smrt proboravio 20 dana, ali je sunet Allah poslanika kako su ga primjenjivali ashabi oni nakon njih, Allah bi u zadnjima svima njima sve do nas, da su boravili u itikafu 10 noći, 10 zadnjih dana i noći, i Allah subhanahu wa ta'ala tu brani, zabranjuje da se čak i to što je dozvolio, kada je čovjek u itikafu, ako se već želi, Allahu toliko približi tim zaista uzvišenim ibadetom u zadnjih 10 noći, u kojoj je nosila Lejletul Kadr bolje od 1000 ostalih mjeseci u kojim nema te noći, da se ne smije približavati svojim ženama i završava i kaže to su Allahove granice i nemojte im se približavati. I na kraju kaže, tako Allah objašnjava ljudima svoje dokaze, ne bili bili bogobojazni. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uči od onih koji će Allahove propise razumijeti, koji će se njegovih zabrana kloniti, njegove naredbe sprovoditi, njega subhanahu wa ta'ala bojati, voljeti ga, na njega se oslanjati, nadu njegovu milost onoliko koliko će nas spasiti od očajanja, ne više od toga imati, sve dok ga ne sretnemo, on bude zadovoljan nama.